Rusija i Sjedinjene države su prvi put od kako je produžen sporazum o ofanzivnom strateškom naoružanju, START 3, prvi put razmenili podatke o broju raketa i nuklearnih bojevih glava u svojim arsenalima. Dve države razmenjuju podatke na 6 meseci, a prethodna razmena bila je 1. septembra prošle godine. Dve države su produžile START 3 na 5 godina početkom februara. Prema najnovijim podacima State Departmenta, Rusija je za pola godine povećala broj nuklearnih bojevih glava za 9, a SAD smanjile za 100. Zaključno sa 1. martom ove godine, Rusija je imala 517 interkontinentalnih balističkih raketa na podmornicama i teškim bombarderima. U septembru taj broj je iznosio 510, dok Amerika raspolaže sa 651. Rusija je imala 1456 bojevih glava, 1447 u septembru, a Washington 1357 u septembru. Pored toga, oružane snage Ruske federacije imaju ukupno 767 lansirnih rampi, prethodno 764, a Amerika 800, kao i pre 6 meseci.